U samo 4 koraka građani opštine Surčin mogu otvoriti elektronski nalog na portalu e-uprave. Svi koji žele da koriste ove usluge u gradskoj opštini Surčin moći će da dobiju pomoć pri kreiranju naloga na portalu. Dakle, možemo objaviti da je u opštini Surčin počeo sa radom e-šalter, uslužni elektronski servis građana. Dakle, u šalter sali gradske opštine Surčin u cilju unapređivanja rada opštinske uprave počeo je sa radom e-šalter namenjen za otvaranje elektronskih naloga građanima na portalu e-uprava. Građani mogu jednostavno da se registruju na označenom šalteru i koriste usluge e-uprave. E-građani su korisnici elektronskih usluga na portalu e-uprave koji štede resurse i na jednostavni i brz način digitalnim putem dolaze do svih potrebnih informacija. Dakle, prilikom registracije potrebno je da građani ponesu i pokažu na uvid validan biometrijski dokument, ličnu kartu ili pasoš i prijave korisničko ime, odnosno adrese elektronske pošte, nakon čega dobijaju parametre za podešavanje aplikacije za mobilni telefon koja će se koristiti za pouzdaniji način prijave. Dakle, opštinski službenici će pomoći građaninu u registraciji na portalu e-uprave. Ovaj nalog pruža mogućnost građanima da u svakom trenutku putem mobilnog telefona ili tableta upišu dete u vrtić ili u školu, zakažu termin za izdavanje ličnih dokumenata ili obave bilo koju od 500 procedura vezanih za najvažnija životna dešavanja. Nakon registracije građani će moći da pristupe informacijama koje su značajne za njih, odnosno dobiju podatke o matičnim knjigama, mogu da pristupe podacima lokalne poreske administracije, stanje na računima, nepokretnosti na teritoriji naše opštine, također mogu da pristupe podacima o nepokretnostima koji se vode u okviru katastra nepokretnosti, da dobiju podaci, odnosno da se dobiju podaci o isteku ličnih dokumenata, da podnesu zahteve za izdavanje dokumenata o nekažnjavanju, kao i da dobiju podatke koji se vode u okviru KROS-a, odnosno centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja. Ova usluga dostupna je u više od 140 gradova širom Srbije.